definisane su sledeći programi, program stanovanje, urbanizam i prostorno planiranje, 53 miliona dinara, komunalne delatnosti 148 miliona dinara, lokalni i ekonomski razvoj program 3 22 miliona dinara, razvoj turizma program 4 18 miliona 700 hiljada dinara, program 5 poljoprivreda i ruralni razvoj 56 miliona dinara, program 7 organizacija saobraćaja i saobraćajne infrastrukture 248 miliona dinara, predškolsko vaspitanje i obrazovanje 200 miliona dinara, osnovno obrazovanje i vaspitanje 81 milion dinara, srednje obrazovanje i vaspitanje 61 milion dinara, socijalna i dečja zaštita 89 miliona dinara, razvoj kulture i informisanja 184 miliona dinara, razvoj sporta i omladine 180 miliona dinara. Tu možemo i malo više analitički od svakog od ovih stavki, ali evo, na primer, u ovoj razvoju sporta i omladine obuhvaćeno je podrška lokalnim sportskim organizacijama, udruženjima i savezima sa 70 miliona 700 hiljada dinara, funkcionisanje lokalnih sportskih ustanova sa 105 miliona dinara i tako dalje. Opšte usluge lokalne samouprave, gde spada i funkcionisanje lokalne samouprave i gradskih opština, funkcionisanje mesnih zajednica, gradsko pravobranilaštvo, tekuća i stalna budžetska rezerva, upravljanje u vanrednim situacijama, participativno budžetiranje, podrška prvacima, maturantska parada, tkačka kolonija, obeležavanje slava grada i tako dalje, 399 miliona dinara, politički sistem lokalne samouprave 44 miliona 465 hiljada dinara i program 17 energetske efikasnosti i obnovljivi izvori energije 22 miliona dinara. Ukupno budžet, dakle, 1.816.821 dinara.